opština Lebane svečanom akademijom obeležila svoj dan, kao i slavu Mitrovdan. Dobitnik najvišeg priznanja u vidu plakete je gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. Pripadnici MUP-a u Leskovcu uhapsili I.M. rođenog 1977. iz Vladičinog Hana zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja i nepružanje pomoći licu povređenom u saobraćajnoj nezgodi u kojoj je stradala 40-godišnja ženska osoba. Broj obrazovnih profila koji su u dualnom modelu raste iz godine u godinu, te će za narednu školsku 2022-2023 poslodavci moći da biraju kadrove sa liste od 72 obrazovna profila, od kojih 8 novih. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Panoramu televizije Leskovac, ja sam Jovana Siljković. Svečanom akademijom u Domu kulture Radan obeležen je Dan opštine Lebane, a ujedno i krsna slava ove lokalne samouprave Mitrovdan. Ovom prilikom uručena su i osmonovembarska priznanja zaslužnim pojedincima i privrednicima i ustanovama, koji su dali doprinos razvoju ove opštine. Dobitnik najvećeg priznanja koje ova opština dodeljuje u vidu plakete je gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. Stavljanje u funkciju lokaliteta Caričin grad, izrada projekta za izgradnju fabrike za preradu otpadnih vode i kolektora, kao i izgradnja turističko-rekreativnog parka Čukljenik, neki su od važnijih projekta čija je realizacija započeta prethodnih meseci i bit će nastavljena u narednom periodu, najavljeno i ovom prilikom. Predsjednik Ivan Bogdanović podsjetio je da je Vlada Republike Srbije formirala međuresornu radnu grupu za unapređenje i razvoj Južne Srbije, zahvaljujući čemu je započet izgradnja puta preko Radan planine, koja bi trebala da bude završena krajem naredne godine. Bilo je teško krenuti i pokrenuti Lebane. Put je bio trnovit, sa velikim problemima i preprekama. Bilo je pitanje odustati ili nastaviti sa borbom, ali sam ipak nastavio zbog svoje dece i ostale dece opštine Lebane, zbog naših meštana i svih nas. Sada mogu glasno da kažem da je sve to iza nas i da opština Lebane ima potencijala, mogućnosti i planove da bude ono što je od uvek trebala da bude, a to je opština na čijoj se teritoriji nalazi grad iz 6. veka, Caričin grad. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović je 8-novembarsku plaketu dobio za izuzetnu saradnju i sveobuhvatnu podršku opštini Lebane. On je u svom obraćanju podsjetio na važne projekte koji su značajni ne samo za razvoj grada na Veternici, već i ostalih opština na području Jablaničkog okruga, poput rekonstrukcije opšte bolnice Leskovac i puta Leskovac-Lebane. U ime svih građana Leskovca i u svoje čestitam vam značajan praznik, u želji da nastavite putem uspeha i napretka i ono što sigurno mogu da vam kažem, da će Leskovac uvek biti za vas siguran partner, kao što je i vlada Srbije, kao što je i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji sve vreme govori da je jug Srbije, ostrva Srbije, da smo oni koji smo uvek pokazali da znamo da branimo integritet i istoritet naše zemlje, da smo hrabri, pošteni, vredni i marljivi ljudi. Među dobitnicima 8-novembarskih povelja su Nacionalna služba za zapošljavanje, pojedini lokalni privrednici i poljoprivredna gazdinstva, a nagrade u vidu pohvala dobili su učenici generacije na području ove lokalne samouprave. Na kružnom toku u naselju Solidarnost na raskrsnici ulici Južnomoravskih brigada i bulevara Nikole Pašića danas oko 16:30 dogodila se saobraćajna nezgoda, kada je automobil marke Jugo udario električni trotinet kojim je upravljala devojčica, koja je tom prilikom zadobila povrede glave. Prema informacijama koje smo dobili u opštoj bolnici Leskovac, u pitanju su povrede lakšeg stepena. U policijskoj upravi Leskovac kažu da uzrok nezgode još uvek nije utvrđen. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu intenzivnim radom identifikovali su i uhapsili I.M. rođenu 1977. iz Vladičinog Hana, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela, teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja i nepružanje pomoći licu povređenim u saobraćajnoj nezgodi, navodi su saopštenju za javnost policijske uprave Leskovac. On je, kako se sumnja, prekjuče popodne na putu između Grdelice i Predijana, upravljajući automobilom, udario 40-godišnju ženu, koja je od zadobijenih povreda preminula, a potom se udaljio sa mesta saobraćajne nezgode. Osumnjičenom je po ovlašćenju osnovnog javnog tužioca određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu.
Broj obrazovnih profila koji su u dualnom modelu raste iz godinu u godinu, te će za narednu školsku 2022-2023. Poslodavci moći da biraju kadrove sa liste od 72 obrazovna profila, od kojih je 8 novih. Poslodavci zainteresovani da se uključu u ovaj model za narednu školsku godinu mogu podneti prijavu putem portala Privredne komore Srbije najkasnije do 30. novembra. Novi profili koji su u ponudi su elektrotehničar energetike, tehničari dizajna grafike, drumskog saobraćaja, hortikulture, grejanja i klimatizacije, nautički tehničar, rečni smer, tapetar dekorater i cvećar vrtlar. Poslodavci se mogu prijaviti putem specijalizovanog web portala dualnoobrazovanje.rs. Poslodavci najpre kreiraju svoj profil kompanije, ukoliko to do sada već nisu, zatim podnose izjavu o spremnosti da prime učenike u školskoj 2023-2024. godini. U toj izjavi upisuju koji su obrazovni profili njima, toj kompaniji potrebni, upisuju broj učenika koji planiraju da prime i predlog škole za saradnju. I zatim, ako nemaju akreditaciju za te obrazovne profile za koje su im učenici potrebni, za koje bi učenike primili na učenju kroz rad, podnose zahtev za akreditaciju. Za one poslodavce koji podnose dokumentaciju bez akreditacije, rok je 15. decembar, dodaje naša sagovornica. Prilikom kreiranja konkursa za upis učenika u srednje škole, akcenat se stavlja na potrebe privrede za onim obrazovnim profilima za koje komora dostavlja plan potreba privrede Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Na osnovu dostavljenog plana od strane Privredne komore Srbije, Ministarstvo određuje, odnosno donosi konačnu odluku o tome koji će obrazovni profili u kojoj školi i koliko učenika po tim obrazovnim profilama biti definisano konkursom koji se očekuje krajem marta 2023. godine. Zakon o dualnom obrazovanju u Srbiji je počeo sa primjenom 1. septembra 2019. godine, a do sada je oko 60 firmi sa područja Jablaničkog i Pčinjskog okruga dobilo akreditaciju za različite obrazovne profile. Ako ste student nekog od državnih univerziteta u Srbiji, imamo dobru vest za vas. I ove godine svoju stručnu praksu možete da obavite u organima javne uprave. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave i ove godine organizuje sajam studentske stručne prakse u javnoj upravi na kojem će više od 50 organa javne uprave studentima 5 državnih univerziteta ponuditi veliki broj mesta za praksu. Sajam je 9. novembra online i održava se putem platforme koja je specijalno izrađena za ovaj sajam, virtualizacijom Narodne skupštine Republike Srbije. U nastavku panorame emitujemo ćemo prilog koji je deo projekta Vidljivost i komuniciranje reforme javne uprave, Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i Evropske unije. Posle prošlogodišnjeg prvog sajma studentske stručne prakse u javnoj upravi, kada je 18 organa javne uprave ponudilo studentima 400 mesta za stručnu praksu, na ovogodišnjem sajmu trostruko više institucija, čak 56. Bogatija je i ponuda prakse, kažu u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave. Ova inicijativa dao je šireg reformskog procesa jačanja administrativnih kapaciteta u našoj javnoj upravi, u kome su organi javne uprave otvorili vrata studentima, nadamo se našim budućim kolegama, u želji da ih podržimo u procesu studiranja, dajući im priliku da svoja teorijska znanja primene u praksi i steknu iskustva u struci za koju se školuju. Ovaj sajam je već tradicionalno online događaj i realizuje se na posebno kreiranim savremenim platformama koje virtualizuju najvažnija i najreprezentativnija zdanja državnih institucija. Ove godine to će biti zdanje Doma Narodne skupštine, dok je prošle godine to bila Palata Srbija. I izgledala je ovako. 3000 posetilaca u toku i 37.000 posle održavanja sajma posetilo je našu virtualnu platformu i upoznalo se sa sajamskim događajima i ponudom stručne prakse u javnoj upravi. Nakon toga, više od 400 studenata iskoristilo priliku, odnosno pruženu šansu i pohađalo jednomesečnu praksu u organima javne uprave. Obavila sam stručnu praksu kod Zaštitnika građana. Ne bih mogla da izdvojim samo jedan utisak, pošto smo prilikom obavljanja studentske prakse bili upoznati sa radom različitih sektora organa, zaštitom prava deteta, zaštitom lica sa invaliditetom, zaštitom pripadnika nacionalnih manjina, zaštitom lica lišenih slobode
i ostalih sektora. Praksu sam radio u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave. Najjači utisak definitivno mi je bila radna i kolegijalna atmosfera koja vlada u ministarstvu, a i strpljenje i posvećenost koju su radnici imali prema nama studentima. Ove godine u ponudi je gotovo 800 mesta za stručnu praksu. Najviše za studente pravnog, ekonomskog, fakulteta političkih i organizacionih nauka. Mi uvek savjetujemo studente da je jako značajno da odu na praksu, zato što im ona donosi jedan vid samopouzdanja, prosto mogu da vide kakvi su i da kažem da nekako se oprobaju u tom poslovnom svetu sa pravom neku grešku. Jer prosto ako dobiju povratnu informaciju u čemu greše i kako su se snašli, mnogo je to lakše kada niste u radnom odnosu i kada ste u procesu učenja. Iako imaju stručnog mentora, ako im se delegiraju zaista dinamični i zadaci koji imaju smisla, ukoliko imaju osjećaj celine kada im se nešto zada na praksi, ako dobijaju povratnu informaciju, to su sve neki jako važni aspekti prakse koji njima daju neki uvid šta ih sve čeka kada budu aplicirali za pravi posao. Sajam studentske stručne prakse u javnoj upravi počinje 9. novembra u 10 časova. Moći ćete da ga pratite putem linka na adresi stručnapraksa.mduls.gov.rs. Do kasno popodne studente će na tribinama, panelima i štandovima dočekati više od 90 predstavnika organa javne uprave, od centralnog do lokalnog nivoa. Sajam je deo reforme javne uprave koja se u Srbiji sprovodi uz kontinuiranu podršku Evropske unije. Glavni koordinator reforme je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. U nastavku panorame saznaćete koji klub sutra dočekuju rukometaši Leskovačke Dubočice, sa kojim rezultatom su košarkaši iz Zdravlja pobedili ekipu Slobode iz Užica i kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Opštinska uprava u Vlasotincu podseća roditelje i staratelje čije deca imaju prebivalište na teritoriji ove lokalne samouprave, a rođeno su u periodu od 1. januara 2015. do 15. novembra 2022. godine, da ove godine imaju pravo na novogodišnji paketić. Rok za podnošenje prijava je 15. novembar. Prijavni formular roditelji, odnosno zakonski zastupnici, mogu da preuzmu sa sajta opštine ili na pisarnici opštinske uprave, a prijava je moguća i elektronskim putem. Do sada je stiglo blizu 700 prijava. U okviru 7. kola Arkus Lige rukometaši Leskovačke Dubočice 54 sutra 9. novembra dočekuju ekipu Partizana iz Beograda. Utakmica je zakazana za 19 časova u sportsko-rekreativnom centru Dubočicu u Leskovcu. Kako su istakli, pred njima je zahtevna utakmica za koju se marno pripremaju već nedelju i po dana, pa u skladu s tim očekuju dobar rezultat. Rezultat je svakako u prvom planu i nadamo se da ćemo i da ćemo da dobijemo tu utakmicu. Sad to zavisi puno od mnogo stvari, ali eto, najbitnije je da imamo želje, motiva, da igramo protiv Partizana, to je još jedan motiv više, pa ćemo vidjeti u sredu kako će biti. Ja se nadam da će sreća biti na našoj strani. Ekipa rukometnog kluba Partizan iz Beograda važi za jednu od boljih i spremnih. I pored toga što ekipa naših Leskovčana možda neće nastupiti u punom sastavu, ambicije i želja za pobedom ipak ne izostaje. Ali u svakom slučaju svi igrači koji budu izašli daće jedan maksimum i svi će sa jednom željom i voljom da odigramo dobru utakmicu, a nadam se da će da pobedi bolji. A u ovom slučaju mislim da će to da bude Dubočica kao domaćin. Podsjetimo, Leskovački rukometaši pobedili su ekipu Šamota u Aranđelovcu rezultatom 31-24. Košarkaši Leskovačkog Zdravlja sinoć su na domaćem terenu pobedili ekipu Slobode iz Užica sa rezultatom 75-58. Meč je odigran u okviru 7. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije. Iako su naši Leskovčani bili lišeni pomoći povređenih igrača, ipak su uspjeli da od prvog do posljednjeg sudijskog zvižduka ostvare pobedu nad ovom ekipom. Mislim da smo dobro odradili posao, trenirali smo disciplinovano i dobro u toku nedelje i to se ostvarilo u pozitivnom smislu za nas. Okrećemo se novoj utakmici i novim izazovima, gledat ćemo da nastavimo u istom ritmu
i da se plasiramo što više na tabeli u KLS-u. Nikola Ristić, trener leskovačkih košarkaša, nije krio zadovoljstvo zbog dobro odigranog meča, pa se nada da će se istim nizom kvalitetnih rezultata nastaviti i u narednom periodu. Ova utakmica je samo rezultat i produkt dobrog rada na treninzima i nadam se da ćemo u nekom narednom periodu nastaviti da treniramo ovako, da ćemo i momci imati odnos kakav su imali tokom čitave nedelje i tokom čitave utakmice. I nadam se da ćemo eto već za dve nedelje ovde biti u situaciji da prisustvujemo jednoj sjajnoj utakmici i da će Leskovčani doći u što većem broju da nas podrže. Inače, košarkaše zdravlje u sredu 9. novembra očekuje nastavak takmičenja u drugom stepenu Kupa Srbije i gostovanje u Boru. A već za vikend Leskovčani gostuju u Beogradu, gde će odmeriti snage sa jedinom neporaženom ekipom u Admiral Bet košarkaške ligi Srbije, ekipom Dinamik. Da pogledamo kako nas vreme očekuje narednih dana. U sredu ujutru u nizijama, po kotlinama i duže rečnih tokova magla. Tokom dana pretežno sunčano i toplije. Vetar slab do umeren, u Košavskom području povremeno jak jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 9, najviša dnevna od 15 do 20 stepeni. Poboljšanje biometeorološke situacije za većinu hronično obolelih. Izvesna opreznost se savjetuje astmatičarima i srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i pospanosti. U četvrtak prepodne pretežno sunčano, posle podne postepeno na oblačenje koje će uveče na severu i zapadu, a tokom noći i u ostalim krajevima usloviti kišu i pad temperature. Duvaće slab i umeren, južni i jugoistočni, posle podne i uveče u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura od 3 do 9, maksimalna od 14 do 20 stepeni. U petak pretežno oblačno i hladnije, mestimično sa kišom na visokim planinama i sa snegom. Vetar umeren na severu istoku i na visokim planinama, povremeno jak severozapadni. Temperatura u jutarnjim časovima od 4 do 9, dok će se tokom dana kretati u intervalu od 11 do 15 stepeni. Sad je pregled najvažnijih vesti. Opština Lebane svečanom akademijom obeležila svoj dan, kao i slavu Mitrovdan. Dobitnik najvišeg priznanja u vidu plakete je gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. Pripadnici MUP-a u Leskovcu uhapsili IM rođenog 1977. iz Vladičinog Hana zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja i nepružanje pomoći licu povređenom u saobraćajnoj nezgodi u kojoj stradala 40-godišnja ženska osoba. Broj obrazovnih profila koji su u dualnom modelu raste iz godine u godinu, te će za narednu školsku 2022-2023 poslodavci moći da biraju kadrove sa liste od 72 obrazovna profila, od kojih 8 novih. Ove i ostale vesti možete pronaći i na našem sajtu www.tvl.rs. Poštovani gledalci, panorama je završena. Ostanite uz naš program. Prijatno večer.